Ugovori vredniji od 181 milion dinara uručeni su juče predstavnicima obrazovno-vaspitnih ustanova u Skupštini Autonomne pokrajine Vojvodine. Sredstva su namenjena za rekonstrukciju, adaptaciju, sanaciju, investiciono i tekuće održavanje objekata pokrajinskih škola. Konkurs smo raspisali u julu mesecu i mislili smo da će tih 400 miliona dinara biti utrošene na redovne popravke školskih objekata na teritoriji pokrajine. I odredili smo jednu donju granicu što se tiče finansiranja radova, a to je bilo 10 miliona dinara. U međuvremenu se desilo ono što nismo mogli nikako da predvidimo, a to je nevreme Oluja sredinom i krajem jula, gdje su oštećene mnoge školske zgrade na teritoriji pokrajine, naročito u Južno-Bačkom i u Sremskom okrugu. Tako da smo morali da modifikujemo konkurs. Sreća u nesreći, kako je rekao potpredsednik pokrajinske vlade i resorni sekretar, bila je što je konkurs bio već u toku i što su sredstva bila na raspolaganju, pa su kao prioritet uzete one škole koje su najviše oštećene u nevremenu. Bitno je reći da pokrajinska vlada svake godine raspisuje konkurs za sanaciju školskih objekata. U proteklih nekoliko godina smo uspeli da nakon rebalansa budžeta obezbedimo još i dodatna sredstva. Tako da ove godine smo raspodelili skoro 600 miliona dinara na konkursu za školske objekte. Prilikom prijave na konkurs, predstavnici ovih ustanova su naglasili da se najveće potrebe odnose na rekonstrukcije krovova, sanacije i termoizolacije fasada, zamene prozora i fasadne stolarije, te rekonstrukcije grejanja, sanitarnih čvorova, kuhinja, zamenu podova i tekuća održavanja. Sredstva koja sam dobila ovom prilikom iznose oko 12 miliona dinara i upotrošit ću i za investiciono održavanje fizkulturne sale, koja je stara od 65. godine i nije renovirana od tada, u jakom i lošem stanju. Znači će nam mnogo za naše selo, za decu, za osnovno časove, za vanastavne aktivnosti, slobodne aktivnosti. Dobili smo 12 miliona 300 hiljada dinara za sanaciju i rekonstrukciju školske kuhinje. Ugovori su uručeni predstavnicima 16 vojvođanskih obrazovno-vaspitnih ustanova i to za 15 osnovnih i jednu srednju školu.